Političku scenu u Bosni i Hercegovini obilježile su reakcije na deklaraciju o samostalnoj i slobodnoj Republici Srpskoj, koja je usvojena jučer na saboru SNSD-a. Reakcije mahom jednoglasne, neozbiljnom je smatraju i analitičari i političari iz Republike Srpske. Deklaracija SNSD-a u kojoj se navodi da će Republika Srpska raspisati referendum o samostalnosti 2018. godine ukoliko se do 2017. entitetu ne vrate ovlaštenja koja nisu državna u izvornom Dejtonskom sporazumu, samo je zajednički je zaključak politike i analitike skretanje pažnje s katastrofalne socioekonomske situacije i podloga SNSD-a za izborne kampanje, kako pred lokalne naredne, tako i za opće upravo 2018. godine. Motiv deklaracije je da građani Republike Srpske što manje pitaju šta je s novim radnim mjestima, te zašto je jedini rezultat Dodikove stranke 20.000 zaposlenih manje, zašto je 30.000 mladih napustilo Republiku Srpsku, zašto niko ne odgovara za kriminal u mnogim preduzećima, te kako je potrošeno 1,6 milijardi maraka od privatizacije, kategorični su iz SDS-a. Jedini rezultat ove deklaracije bit će još gora ekonomska situacija u Republici Srpskoj, jer u narednih 3 godine ne možemo očekivati zbog ovog nijednog ozbiljnog stranog investitora. Ako oni to zaista misle, treba onda da nam kažu čiju podršku su obezbijedili, da li će nas priznati Srbija, Ruska federacija, zemlje Evropske unije. Ne vidim zašto to onda ne bismo sad odmah uradili. Zašto čekamo 4 godine? Zato što SNSD-u treba da imaju o čemu da pričaju u predizbornoj kampanji 2018. To je čista jedna magla i apsolutno od toga nema ništa. To je samo želja za proizvodnjom sukoba ponovno na relaciji Sarajevo-Banja Luka. S tim što u ovom slučaju Sarajeva mu neće odgovarati Bakir Izetbegović ili Željko Komšić ovog puta. I Sarajeva će mu odgovarati Mladen Ivanić i Mladen Bosić. S obzirom da nije prošlo ni 2 mjeseca od kada je Narodna skupština upravo na Dodikov prijedlog usvojila deklaraciju o evropskom putu Bosne i Hercegovine, nije jasno koji Dodik je pravi, navode iz NDP-a, onaj koji je demokrata i evropljanin ili ovaj jučerašnji secesionista i nacionalista. Lično mislim da je to čovjek koji je u ovoj fazi očaja posle gubitka vlasti na nivou Bosne i Hercegovine i posle katastrofalne financijske situacije u Republici Srpskoj gdje prete nemiri, očito je da traži izlaz u proizvodnji sukoba, ali mi mu možemo samo poručiti to u ovom slučaju neće proći i on za sve ono što je loše uradio u prethodnih 10 godina od kako je na vlasti mora za to platiti cijenu. Savez za promjene poslije izbora u SDS-u 10. maja kreće u preuzimanje vlasti na nivou Republike Srpske, siguran je Krsmanović. Onda će korupcija biti otkrivena, nastavlja. Ja sam davno rekao da u Foči postoji jedan veliki zatvor i da je ovdje spremna i jedna vipćelija. Značajniji politički analitičari u Republici Srpskoj također su na stup srama postavili SNSD-ovu deklaraciju. Srđan Puhalo je putem Twittera istakao da se nakon sabora Republika Srpska probudila bogatija za 3 populističke rezolucije, te kako nakon ove o samostalnosti investitori ima da navale u Republiku Srpsku kao ludi, jer vole stabilnost, sigurnost i carstvo nebesko. Damir Miljević je na Facebook profilu istakao da je donošenje deklaracije uništilo ekonomsku budućnost i sadašnjost svakog stanovnika Republike Srpske, te da niko normalan neće investirati u taj entitet. 2 su tvrdi, logična izlaza, pakovanje kofera i napuštanje Republike Srpske ili rušenje vlasti. 3. nema. Stranka demokratske akcije najoštrije osudila i u potpunosti odbacila jučerašnju deklaraciju Sabora SNSD-a, ocjenivši da ona predstavlja grubi nasrtaj na teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine i flagrantno kršenje Dejtonskog mirovnog sporazuma. Stoga iz SDA pozivaju institucije međunarodne zajednice da iskoriste svoj mandat i spriječe, kako kažu, opasne aktivnosti koje ugrožavaju mir i stabilnost u Bosni i Hercegovini i regiji. Ambasada Rusije u Bosni i Hercegovini nije željela komentirati usvajanje deklaracije SNSD-a o slobodnoj i samostalnoj Republici Srpskoj. Ističu da je to samo stranački dokument, te da nema potrebe za komentiranjem takvih odluka, pa makar se radilo i o vladajućoj stranci u Republici Srpskoj. No reagirala je ambasada Sjedinjenih Američkih Država. Usko definirani i obmanjujući interesi političkih stranaka iskazani tokom nedavnih stranačkih kongresa namijenjeni su isključivo odvraćanju pažnje građana od neuspjeha rukovodstva tih stranaka da riješi pitanja kao što su paralizirajuća nezaposlenost, široko rasprostranjena korupcija, zelenaški troškovi održavanja javnog sektora ove zemlje i njen neuspjeh da učinkovito pruži osnovne usluge.
Takva nacionalistička retorika ne samo da je u suprotnosti sa opredjeljenošću koju su lideri pokazali s namjerom da dovedu Bosnu i Hercegovinu bliže Evropskoj uniji, nego i prijeti integritetu i mogućnostima da se dobije prijeko potrebna ekonomska pomoć. Pozivanje na referendum o odcjepljenju nije u skladu sa Ustavom. Dejtonski mirovni sporazum garantira postojanje i jednakost oba entiteta unutar Bosne i Hercegovine, a suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine kao zemlje je neupitan.